Dragi gledatelji, hvaljen Isus, naš dragi spasitelj, svemogući stvoritelj, jedina nada, put, istina i život, evo vidite naslov, video je teška bolest crijeva, teška bolest crijeva i sad možda mislite da ću nešto čitati iz neke medicinske literature i slično o bolesti crijeva, ne. Pitan je jedan događaj u Bibliji, pročitat ću nešto iz Biblije. Koliko je Bog, znate, ima emocije, poznaje emocije, kada se ljuti, ne poštiva, krši njegove zapovjede, kada se čine teški grijesi, kako on kažnjava. Kažnjava na razne načine. A vidite, jedan od tih načina je teška bolest crijeva, jel? Pa evo da ne dulju, pročitat ćemo, znači, biblijski izvještaj, što kaže Biblija o događaju, detaljnije o čemu se radi, jel tako? Evo, znači, Biblija, Stari Zavjet, pročitat ćemo drugu knjigu Ljetopisa, poglavlje 21, stihove od 4 do 20. Kad je Joram bio uzeo vladati kraljevstvom svojega oca i kad se je bio utvrdio dade poubijati svu braću svoju i neke ugledne Izraelce. Joram je imao 32 godine kad postade kralj i vladao je 8 godina u Jeruzalemu. Hodio je putem kraljeva Izraelovih kao što je bila činila kuća Ahabova, jer je on imao kćer Ahabovu za ženu. Tako je činio što se nije dopadalo Gospodu Bogu. Ipak ne htjede Gospod uništiti kuću Davidovu radi zavjeta, što ga je učinio sa Davidom, i jer je bio obećao da će njemu i sinovima njegovim vazda davati svjetionicu. Ajmo dalje. Pod njegovim vladanjem otpadoše domci od Jude i postaviše sebi vlastito kralja. Joram otiđe tamo sa svojim vojskovođama i sa svim ratnim kolima. Kad je navalio jedne noći, razbije domce koji su ga bili opkolili, zajedno sa zapovjednicima ratnih kola. Ali je domci ostadoše nezavisni od Jude do današnjega dana. Tada u isto vrijeme otpada i Libna od vrhovne vlasti njegove, jer je on bio otpao od Gospoda, Boga otaca svojih. Također načini on žrtvene uzvisine po brdima Judinim, navede stanovnike Jeruzalema na službu idolsku i otuđi Judu. Koji su to teški grijesi protiv Boga. Ajmo dalje. Tada mu stiže pismo od proroka Ilije, što je glasilo ovako. Ovako veli Gospod, Bog tvojega djeda Davida, za kaznu što ne ideš putovima svojega oca Jošafata i putovima Ase, kralja Judina, nego hodiš putem kraljeva Izraelovih i navodiš Judu i stanovnike Jeruzalema na službu idolsku, kao što je činula kuća Ahabova. Osim toga, dao si poubijati i braću svoju, kuću oca svojega, a bili su bolji od tebe. Evo, zato će Gospod pustiti da dođe teška kazna na tvoj narod, na tvoje sinove, na tvoje žene i na sve tvoje imanje. A ti ćeš pasti u tešku bolest, u bolest crijevnu, dok ti dan po dan ne ispadnu crijeva od te bolesti. Ovo je strašno, strašna bolest. I tako podiže Gospod protiv Joramu duh Filistejima i Arapima koji stanuju do Etiopljana. Oni izađoše protiv zemlje Judinoj, poharaše i odvukoše sve imanje i blago, što se nađe u palači kraljevskoj. Usto i njegove sinove i žene, ne ostalo više niti jedan sin osim Joahaza, najmlađega sina njegova. Poslije svega toga udari ga Gospod neizlječivom bolešću u crijevima. Ponavlja se, vidite, bolest crijevna, teška.
Dan po dan napokon s svršetkom, druge godine ispadoše crijeva od bolesti njegove i on umrije uz teške bolove. Narod njegov ne priredi mu pokopa paljenje mirisa kao što se je to činilo ocima njegovim. Imao je 32 godine, kad postade kralj i vladao je 8 godina u Jeruzalemu, preminu, a da nitko ne požali za njim. Pokopaše ga u gradu Davidovu, ali ne u grobovima kralja. Evo, drago ti je biblijski izvještaj, evo vidite. I sad će neko reći, često se može pročitati negdje na društvenim mrežama i tako. Komentarima kada je u pitanju biblijski bog i svi govore okrutan bog. Kakav je to bog okrutan? Pa nije okrutan bog pravedan. Pa pogledajte sad što ovaj Joram radio, taj kralj, pogledajte to. Pogledajte koje on grijehe činio, pročitao sam, pogledajte video još jednom, sad pogledajte. Njegove grijehe što je činio, ljutio Boga, još je tam podizao idole, one poganske bogove i tako. A znao je kralj Joram, sigurno da to znači da radi grijeh, ali eto vidite, uzvisio se i tko je ko on nije. Evo Boga kazni na težak način. A ne samo njega vidite, kako Bog kažnjava. Ne samo njega, i narod je kaznio, i obitelj Joramu, u sve, vidite. E, to vam je ono, čitajte, u Samuelu, kad Izraelci više nisu htjeli suce, htjeli su kralja, hoće kralja, i dobili su kralja i onda kralj, naravno kralj po kralju, bude ohol, postane ohol, izvisuje se, Boga stavlja na drugo mjesto i onda trpi cijeli narod. I onda to kad se ljudi pitaju, narod nije kriv, kad trpi samo je recimo državnik, možemo reći u današnje vremena samo predsjednik, predsjednik vlade, predsjednik države i tako, ili kralj ako je negdje monarhija, ne, samo je kriv kralj, narod nije, pa nije, vidite, piše u Bibliji, narod je to tijelo, tijeli su kralja, Izraelci, neće se ucati, a kralj, sve što kralj sve radi. Evo, čitajte Bibliju i izraelske kraljeve, sve, malo je bilo dobrije. Više je bilo koji su skretali s puta. I onda Bog kažnjava, onda neko kaže, biblijski bro, Bog okrutan. Pa kakav bi trebao biti? Nije okrutan, provedan. Onako kako radite, tako vam se vrati, a to vam je to. Znate, znate ono, kako siješ, tako žanješ, a to vam je to. Da, dragi, vrati, razmisli o tome. I tako je to, Bog kažnjava elementarnim nepogodama. Evo vidite, bolestima. Ako se razboli, znači iskreno zavapi Bogu, sve Bog će ga ozdraviti. Ali iskreno to mora biti. Ali opet će snositi neku kaznu. Blažu, ali bit će kazna. Blaža ili teža, zavisi, on će oprostiti, ali bez kazne nećete proći. Eto, znači Bog po njegovim djelima i bolešću kažnjava. Evo što se tiče kako kažnjava bolešću, možete pročitati brojevi. 12. poglavlje, kako je Bog Mirjam kaznio, jel Mirjam i zašto? Ja. Mirjam je bila sestra Mojsijeva i Arunova i Bog je kaznio, ali kasnije Mojsije molio Boga nemoj, pa je Bog eto oprostio, ozdravio je nakon nekoliko dana, tako. Ali snosla je, vidite, i Mirjam neku kaznu i tako, znate. Morate Boga poštivati, sve cijeniti, poštivati njegov autoritet, suverenitet i tako, inače stavljate ga na drugo mjesto, ne valja i neće nikad valjati. Evo, toliko za video, ako vam se sviđa, lajkajte, komentirajte, pretplatite se na kanal i recite nešto u komentarima u ovom videu. Lijep pozdrav!